on ima nešto da uradi ove godine. Može jedan aplauz pohromljenja za našeg Sanela. Volio bih da zamolim da najljepša cura večeras ovdje, Lejla Rahmanović, da dođe na stage. Mora me naljutiti i nasmijati više i prije 2012. Možda te pitam, da ćeš biti moja zaobija. Pozdrav svima iz St. Louisa i posebno iz Kolumbije. Sretna nova! I još jedna aplauza buduće vladajnice. Hajde vamo! Mi raspadamo s muzikom ovako. Pa ćemo lovu zajedno, da ga se napredi.